Ilustrovana istorija Pirota za decu i mlade autora Davora Lazarevića i Predraga Mavidanovića je veoma značajno štivo za istoriografiju grada na Nišavi, opšti je zaključak prisutnih na promociji ove publikacije. Pisanje zavičajne istorije je kompleksan posao i pravi je čuvar identiteta jednog grada, kažu recenzenti izdanja. Upravo ova publikacija treba da predstavlja čuvar tradicije, ali i identiteta Pirota i Piroćanaca i svojevrstan je pokazatelj praktično da istoričari, udruženje istoričara Pirota brine o bogatoj kulturno-istorijskom nasleđu i prošlosti grada Pirota s jedne strane, a s druge strane ova knjiga je i svojevrstan priručnik za nastavnike istorije u osnovnim i srednjim školama, jer autori na jedan veoma zanimljiv način prezentuju istoriju Pirota na jedan medij koji je danas veoma blizak mladim ljudima. Sam format knjige i način na koji su oni pisali bogato ilustrovan fotografijama takođe približava ovu knjigu mladim generacijama i sami autori su imali za cilj da istoriju Pirota i kulturnu istorijsku prošlost i tradiciju upravo približe mladim generacijama Piroćanaca. Deci treba približiti istoriju na zanimljiv način, kaže za televiziju Pirot dr. Katarina Mitrović, recenzent izdanja, i dodaje da je ova istorija ispričana u svim segmentima. Radi se zaista o odlično urađenom projektu, odlično urađenoj knjizi, gde se autori duboko spuštaju koliko je to moguće, naravno, s obzirom na korpus izvora koji im je stajao na raspolaganju, do svakodnevice, od srednjeg veka pa sve do, da kažemo, 10 godina u odnosu na ovaj trenutak gde se otprilike knjiga i završava. Znači, to je jedna galerija likova koja pred nas izlaze, izuzetnih i političara, i lekara, i apotekara, i muzičara, i privrednika, ljudi koji su na razne načine obeležili život ovog grada na granici. Katarina Mitrović dodaje da se ovim štivom na najbolji način postiglo pitanje identiteta. Ova knjiga upravo pomaže da se izgradi jedan zdrav identitet kod mladih, jedna zdrava samosvest, jedna osjećaj sopstvene vrednosti koji nije ni grandiozan, a nije ni podcenjivački, nego upravo jedna realna slika. I znate, kada stojite na ramenima svojih predaka, onda vam je sigurno budućnost osigurana tu. Šta god da se dešavalo, budućnost mora biti osigurana. Ova značajna publikacija je projekat Udruženja istoričara Pirota, realizovanog u okviru lokalnog plana akcije za decu.